Kulturno-edukativni festival simboličkog naziva Korzo kreiran je kroz 7-dnevni programski sadržaj. Događaj ima za cilj da promoviše kulturu i stvaralački rad, posebno kod mladih ljudi. Festival počinje 9. avgusta promocijom zbornika Amanet. Riječ je o zborniku poezije i proze koji su rodoljubivog karaktera, dakle gdje je učestvovalo nekoliko različitih autora koji će na promociji učestvovati, a knjige će se prodavati humanitaran, dakle sve pare zarađene od knjiga će ići u kasu humanitarne organizacije Srbi za Srbe. U sklopu 7-dnevnog programskog sadržaja, pored ostalog, planirano je da se u saradnji sa Centrom za njemački jezik Glosa upriliči zabavno veče za djecu, zatim promoviše nekoliko knjiga, prikažu premijere određenih filmova što za djecu što za odrasle, održi pozorišna predstava i stručno predavanje iz oblasti medicine. Sam festival trebalo bi da se završi 15. avgusta i to muzičkim koncertom u Gradskom parku. U sam projekat su uključeni Opštinska turistička organizacija i Srpsko prosvjetno kulturno društvo Prosvjeta. Mislim da će u svakom slučaju tih 7 dana omladina TES će imati priliku da uživa u programu koji je pripremio uglavnom Milan Jović, student iz Teslića, dečko koji zaista ima odlične ideje i koga u svakom slučaju treba podržati. Biće tu predstavljena i njegova knjiga i jedan zbornik radova, odnosno tesničkih pisaca, pjesnika, tako da bit će svega pomalo za svakoga. U sklopu priprema za održavanje kulturno-edukativnog festivala danas je održan i radni sastanak u kabinetu načelnika opštine Milana Miličevića.